Zmajovanje je tema poetsko-muzičke večeri održane u okviru 9. oktobarskih dana solidarnosti sa starijim ljudima koji se obeležavaju pod sloganom Starima s ljubavlju. Jovan Jovanović Zmaj je pesnik koji je približan i deci i mlađima i starijem uzrastu, znači stvarno pesnik svih generacija i verovatno im je veoma blizak, ne samo nama mladima i maloj deci, nego i njima odraslima. Ovog utorka s građanima trećeg doba družili su se pesnici Saveza književnika u otadžbini Rasa Janju iz Novog Sada, među čijim članovima su i pesnici sa teritorije Staropazovačke opštine. Savez je jedna neprofitabilna organizacija koja postoji 18 godina i koja okuplja književne stvaraoce, odnosno i mlade i stare osobe, sve one ljubitelji pisane reči koji su afirmisani ili imaju želju da se afirmišu u književnom stvaralaštvu. Organizator ove tradicionalne manifestacije je Staropazovački centar za socijalni rad, pomenuto poetsko-muzičko veče samo je jedna od pet aktivnosti koje se održavaju tokom ovog meseca solidarnosti sa starijim ljudima. Ta dubina koju nam poezija daje, mislim da je najrazumljivija starijoj populaciji, tako da oni vrlo rado dolaze u ovaj klub kada je veče poezije. Sad mi smo to naravno primetili i počeli smo da negujemo. Već narednog utorka 16. oktobra u prostorijama kluba održat će se muzičko veče Makedonije u srcu, a građani trećeg doba uživaće i u nastupu dečijeg hora Svetosavsko zvonce, kao i u koncertu povodom 100-godišnjice završetka Velikog rata.